Pozdrav svima ljudi i dobrodošli u novi video. Danas vam donosim opet jedan test. Današnji test je test vašeg raspoznavanja. Znači, pojavljivat će vam se razne slike i te slike su slikane u makro obliku, što znači da su jako zoomirane i vi morate pogoditi što je to na toj slici. Biće vam prikazano ukupno 8 slika i u komentarima znači pišete redom sliku po sliku što mislite što je. Uglavnom, odgovori će biti objavljeni za 24 sata od uploada videa. Tako da, sretno vam!